Ovo je priča o jednoj zemlji u kojoj je fudbal uvijek bio više od igre. Baljić! Stativa! Baljić! Kakva je to bila prilika sada! Pa sve je lijepo uradio Elvir Baljić. Prebacio Šmajhla, lopta je pogodila Stativu, pogledajte. Šteta. Evo strani ima Baljića da li ga je, zaučio ga je, prilika. Kakvu šansu je imao Elvir Baljić. Ostaje Echeverija! Sami smo krivi, nema naš igrač je jednostavno malo. Ovo loptu spustio Echeverija koji nam je tako... Evo prilike 1-0 za Dansku. 1-0 za Dansku, Martin Jorgensen, 12. minut. Evo prilike, Barbara, evo šanse, gol! Meho Kodro je briljirao, a navijači na tribinama uživaju. Vučinović u sredini prostor. I to je gol! 1-0 za Bosnu i Hercegovinu. Strijelac Edin Mujić. Elvir Baljić, post gol! 1-1! 1-1, poštovani gledalci! Spahić na drugu stranu. Dolazak Šime Blaževića na mjesto selektora je izazvao oduševljenje među navijačima, a igra reprezentacije je bila veličanstvena. حاجروفيتش مرة أخرى حاجروفيتش. Ovo je generacija koja je zaokružila priču o jednoj reprezentaciji koja je od igranja revijalnih i humanitarnih utakmica došla do svjetskog prvenstva. Izronila iz rata, bez opreme, sa uništenim stadionima koji je svijet zaboravio. Đeko, Pjanić, Ibišević, Spahić i drugovi su nas učinili posebnim, ponosnim i sretnim. Ispunili su snove svih prethodnih generacija, a državu učinili boljom i ljepšom. Imaće Bosna i Hercegovina još velikih utakmica, velikih takmičenja, ali ovaj period od prve utakmice do prvog plasmana na svjetsko prvenstvo je priča o fudbalskom fenomenu jedne male zemlje koja je oduševila svijet. Uspjeh su bazirali na druženju i prijateljstvu i zato je došao ovaj veliki rezultat. Jer kao što reče legendarni Muhammed Ali, prijateljstvo je najteža stvar na svijetu za objasniti. To nije nešto što se uči u školi, ali ako nisi naučio šta je smisao prijateljstva, uistinu nisi ništa naučio.